Učešće je uzelo oko 300 takmičara iz 10 klubova, a takmičili su se u 3 discipline u svim uzrasnim kategorijama. Takmičenje je otvorio Milan Jovićević iz Sekretarijata za sport opštine Nikšić. Želio bih istaći da je zahvaljujući ovom prestižnom takmičenju grad Potrebesom danas okupio više stotina dječaka i djevojčica iz više zemalja, što predstavlja odličnu priliku za dodatnu afirmaciju plivanja ne samo kao sporta, već i kao važnog faktora pravilnom razvoju naše djece. Budimir Abramović kazao da je zadovoljan organizacijom i dodao da su ovakva takmičenja izuzetno važna za djecu. Ovo je, što se kaže, praznik sporta i praznik plivanja. Znači, sva ta djeca koja treniraju trebalo bi da učestvuju što više takmičenja. Mi nismo sad u mogućnosti da organizujemo ta takmičenja tako često, ali ovako barem jednom ili dva puta godišnje trudit ćemo se da ispoštujemo to što se tiče toga takmičenja. Evo, što se tiče nekih skorijih planova ili turnira, nekih imali u najavi? Pa, trebalo bi uskoro da bude i prvenstvo Crne Gore. Posjećujemo tu okruženju koliko naše mogućnosti zahtijevaju. Nadamo se da će napraviti neko i od ostalih klubova u Crnoj Gori neko takmičenje. Organizator takmičenja je plivački vaterpolo klub Butterfly u saradnji sa opštinom Nikšić, a u okviru septembarskih dana.